Levitska 9. Početak svešteničke službe. Osmog dana je Mojsije pozvao Arona, njegove sinove i izraelske starešine. Rekao je Aronu, uzmi tele iz krda za žrtvu za greh i ovna bez mane za žrtvu sa spavnicu, pa ih dovedi pred Gospoda. A Izraelcima reci, uzmite jarca za žrtvu za greh i tele i jagnje, oboje od godinu dana, bez mane za žrtvu sa spavnicu. I vola i ovna za žrtvu mira, da se žrtvuju pred Gospodom i žitnu žrtvu umešenu sa uljem, jer će vam se danas Gospod ukazati. Oni donesu se što im je Mojsije zapovedio ispred šatora od sastanka. Tada je cijela zajednica pristupila i stala pred Gospoda. Mojsije reče, ovo su reči koje vam je Gospod zapovedio da činite, da bi vam se pokazala slava Gospodnja. Tada Mojsije reče Aronu, pristupi žrtveniku i prinesi žrtvu za greh za sebe i žrtvu svespavnicu, pa učini obred otkupljenja za sebe i za narod. Onda prinesi žrtvu naroda i izvrši obred otkupljenja za njih, kao što je Gospod zapovedio. Aron pristupi žrtveniku i zakle za sebe tele, žrtvu za greh. Zatim su mu njegovi sinovi doneli krv, on je umočio prst u krv i njome pomazao rogove žrtvenika. Ostalu krv je izlio na podnožje žrtvenika. Samo bubrege i mrežicu što je na jetri od žrtve za greh spalio je na žrtveniku, kao što je Gospod rekao Mojsiju, a meso i kožu spalio je izvan tabora. Zatim je zaklao žrtvu sa spalnicu. Njegovi sinovi su mu dodali krv, a on je njome zapljusnuo žrtvenik sa svih strana. Onda su mu dodali žrtvu sa spalnicu, deo po deo, i glavu, a on je to spalio na žrtveniku. Creva i noge je oprao, pa ih je spalio na žrtveniku sa žrtvom sa spalnicom. Zatim je doveo žrtvu za narod. Uzeo je jarca žrtvu za greh za narod. Zaklao ga i prineo ga kao žrtvu za greh, kao i prethodno. Posle toga je doveo žrtvu sa spalnicu i prineo je po propisu. Potom je doneo žitnu žrtvu, pa je uzeo punu šaku od nje i spalio to na žrtveniku uz jutarnju žrtvu sa spalnicu. Potom je zaklao vola i ovna. Žrtvu mira za narod. Aronovi sinovi su mu dodali od te krvi kojom je zapljusnuo sve strane žrtvenika. Salo od vola i ovna, rep, salo što pokriva creva, bubrege, mrežicu što je na jetri, te delove sala su položili na grudi, a Aron je spalio salo na žrtveniku. Grudi i desnu plećku Aron je podigao kao žrtvu dizanicu pred Gospodom, kao što je Mojsije zapovedio. Zatim je Aron podigao ruke prema narodu i blagoslovio ga, pošto je prineo žrtvu za greh, žrtvu sa spalnicu i žrtvu mira, siđe. Tada Mojsije i Aron dođu u šator od sastanka. Kad su izašli, blagoslovili su narod, a slava se Gospodnja pokazala cijelom narodu. Tada siđe oganj od Gospoda i proguta žrtvu sa spalnicu i delove sala na žrtveniku. Kad je sav narod to video, povikao je i pao ničice.